Прямое пиво, где твой? Твой, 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 Да, браво.
Hai dedi tamam. Tamam. Betty hay.� Ma hajte rukama. Ma hajte rukama. Hodi svada, daj mu stima. Hodi da se stikaš. Pa dodi vrat. Daj mu stima. Hodi ću te paviti. Jasnika drvo, očiću mu je. Tako me naučite. Jesam se, jesam. Ja na kord možda ću biti. Ja sam bio sa, s kim sam bio, sa njima dvicom i... To je tamo, hajde bilo. To je vrati, vidim se. Thank you.
živeo? Cijelo živo. Ovo će vidjeti. Aj živo. Radite to? A šta radite to? Jedemo. A šta jedes? Pitu. A ti se sviđa pita? Ja. A? Ja. I kako
sviđa. Isto ti se Coca-Cola sviđa? Ja. A tebe što se sviđa? Ništa. Ha? Bolana sam, bolana. E, vidite. Šta ti radiš? Ja snimam tebe. Ti imaš lučku. Lučku imam li? Da ne snimaj, ol? Je Slada? Pina, pet stran. Ajde. Zavom nečku tu povidala. Je Smila! Ko ja nam daj, bravo! Na čemu što izgleda koja? Nema ta ludna. I to boje? Ej, ti. Vi sada? Daj! Ne snimaj malo da ne vidim. Jesmo se od člena? Edo! Evo sad će Slada da ne snimaj. Gdje si, Jasmina? E, Slada, ajde. Radiš? Odi, Edo, ti sve malo da ne vidim tamo u Amerikom. Ko stara. Ti ne snimaj kako ona, ti puno. Dođi. Jasmina! Ja mislim sebi da me razveš. Kjer ćeš Jasmina? Radiš? Snimaj ovo malo. Evo ti. Ništa. Edo, da mene. Na red kuku! Ivo Bajloć! Idiš snimat! Na žena! Jasmina, trezej! Kaj je? Nema i komca mi on! Snimaj Slado, ovo dete malo! Na Bogu mi ništa ne vidim! Odi Edo, da jedemo Edo! Ja ne mogu! A moš malo? Evo nisam mladen! Pa, kak nika nijesi da jedeš se s halama! Ej!